Festival za pet. Peti Međunarodni teatarski festival ljetne večeri Studio teatra od 13. do 17. jula na ljetnoj sceni Doma armije Preporoda u Zenici. 13. jula od 21 sat Balkaneros Banditos koncert. 14. jula od 21 sat Kabare Međuigre 024 Zijah Sokolović. 15. jula od 21 sat Krevet za šestoro Pozorište Slavija Beograd. 16. jula od 21 sat Mladi u doba korone Studio teatar Zenica. 17. jula od 21 sat Državni lopov Studio teatar Zenica. Festival su podržali program Kreativna Evropa, projekat Putevi heroja, organizacija LUP, Sarajevska pivara i Lejla, Voda ljubavi, grad Zenica, Federalno ministarstvo kulture i sporta, Zeničko-Dobojski kanton, DM, Telemah, Vispak, Madi, Javno preduzeće za upravljanje i održavanje sportskim objektima Zenica, Bosansko narodno pozorište Zenica i Preporod Zenica, jer volimo teatar.